svima. Današnji događaj u Vukovaru posljedica su protuzakonito i nasilno postavljanje dvojezičnih ploča u Vukovaru, čime se kršio zakon, zapravo ustavni zakon, članak 8, pravo nacionalnih manjina. I zapravo evo i odluka Ustavnog suda o tome svjedoči i mislim da je vrijeme pozvati hrvatsku vladu da počne provoditi hrvatske zakone i odluke Ustavnog suda u Vukovaru. Kada se dogodilo postavljanje dvojezičnih ploča uz ovo kršenje članka 8 Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina, nije se vodila računa o žrtvi Vukovara, o čemu je vlada morala voditi računa. I nakon odluke Ustavnog suda vidimo da se nije dogodilo ništa i da zapravo vlada nije ništa učinila po tom pitanju, a mi držimo da je naravno vlada trebala donijeti određene odluke, identično onome kada je donosila odluku da se postavljaju dvojezične ploče.